veći aplauz za drugi glas Srbije. Hvala, samo da znate, ovo nije kraj našeg show. Da sam kraj smo imali veliko grand finale. Prvo što pređemo na grand finale, moram da se baviti naše menadžere. Sad ćemo se bavimo sa ovim novcem putova takmičenja i ostajemo ove rezultate. Ovo to su Padre i Miki, osvojili treće mjesto na svjetskom prvenstvu u Slovačkoj, jedan aplauz za njih. Naravno,